Gospodine vrhovni komandante, jedinice 7. muslimanske brigade nalaze se u zoni odgovornosti na izvršavanju redovnih zadataka. Raportira komandant brigade šerif Batu. Evo, mi idemo odmah na ispredno komandno mjesto gore. Podnite kolone i odmah idemo gore. Da ne bi zadržavali predsjednika ovdje. Pa bujromo onda, mi ćemo prvo vozilo pa za nama. Pa evo, idemo isto u ovom poredu. Vi ste ispred nas, idemo u tom poredu na IKM gore. Tu snima. Tako je, idemo stavimo. Ovo je drugi bataljon angažovan sa dijelom komande brigade. To su starješine koje su na istranom komandom mjestu. Selam alej. Dragi vojnici, mi smo se sporazumjeli da neće biti držanja govora i ja nisam došao da vam držim govor. Ali ne mogu propustiti da vam ne čestitam posljednje uspjehe. Čestitam vam, nek vam Bog, vas Bog nagradi, nek vam Bog pomogne. Tekbir! Allahu ekber! Ja sam obećao da ću doći da vas vidim prije mjesec, dva dana. Mislio sam da ću to uraditi u septembru, ali eto, nisam mogao. Evo sada, dolazeći ovdje, pokušavam da izvršim to obećanje što sam dao vašem komandantu negde u augustu mjesecu. Vidio sam vas, činim se da sam vas vidio, ne vas baš sve, ali mislim da je to bilo prije godinu dana u Zenici. Obavješten sam da mnogih od onih koje sam onda vidio više nema. Neka je rahmet njihovim dušama. Kur'an kaže da oni nisu mrtvi. Oni koji poginu na putu gdje se bori za vjeru i za narod i ne umiru. Tako Kur'an kaže i to je istina. Jednog dana kada se bude pisala istorija ove naše borbe, ove naše teške borbe za slobodu, upisano će biti zlatnim slovima ime vaše jedinice 7. muslimanske. Tekbir! Allahu ekber! Građani Sarajeva među kojima živim, ja nisam Sarajlija, ali živim u Sarajevu dugo vremena, tamo mi je porodica, neće nikada zaboraviti vašu ulogu prije nešto više od godinu dana u spašavanju grada, kada je vaša jedinica, ja ne znam je li to bila ova, došla na Igman i zajedno sa krajišnicima učestvovala spašavanju grada, u suzbijanju pokušaja da četnika da nametnu omču gradu. Mi danas prolazimo cestom koju ste vi spasili. Građani Sarajeva to neće zaboraviti. Neki kažu da ne znaju ponekad zašto se bore, čujem tu negdje. Hvala Bogu, to nije čest slučaj. Ali ja mislim da je nama sasvim jasno da se mi borimo za dva sveta cilja. Za vjeru i narod. Za vjeru i slobodu. Na tom putu mi nećemo ustuknuti. Ako neko od nas padne, doći će drugi. Među vama vidim puno novih lica. Doći će drugi da nastave tu borbu.
I mi ćemo, ako Bog, da završi tu borbu sa pobjedom. Sada tekbir. Tekbir! Allahu ekber! Bog će pomoći narodu koji se bori za vjeru i slobodu. Živi mi bili. Tekbir! Allahu ekber!